Kremlj je optužio evropske lidere da nastavljaju da traže strateški poraz Rusije. Portparol Kremlja Dmitri Peskov, odgovarajući na pitanje novinara o mogućnosti da Britanija dozvoli Ukrajini da koristi raketne sisteme dugog dometa Storm Shadow za gađanje ciljeva unutar Rusije, rekao je da se to ne može isključiti. On je dodao da Moskva vidi određene zabrinutosti u Europi u vezi sa izborom Donalda Trumpa za novog predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, ali da je preuranjeno govoriti o bilo kakvoj promjeni pozicija. Vidimo izvjesnu uznemirenost, svakakve strahove Evropljana u vezi sa izborom gospodina Trumpa za predsjednika SAD-a, rekao je Peskov novinarima. On je naveo da će Kremlj pratiti definisanje buduće politike. Još je prerano govoriti o tome. Ima li promjene u stavu, jer sada vidimo mnogo informacija, također ne znamo koliko to odgovara stvarnosti, naglasio je Peskov, odgovarajući na pitanje o promjeni položaja Evrope poslije Trumpove pobjede. On je istakao da trenutno Europa nastavlja da se pridržava opšte politike napumpavanja Ukrajine oružjem kako bi se rat nastavio do samog kraja.